Ženski fudbalski klub Prave dame iz Starih Banovaca intenzivno se priprema za novu sezonu koja uskoro počinje. Već od juna mjeseca igračice naporno treniraju kako bi se što bolje pripremile za izazove koji ih očekuju. Pripreme su započele na Jahorini gdje su devojke radile na fizičkoj spremi i timskoj koordinaciji, dok su nastavile treninge u mini sportskom centru u Starim Banovcima. Klub se može pohvaliti sa tri takmičarske selekcije, seniorkama koje igraju u drugoj ligi Srbije, grupa Sever, kadetkinjama koje se takmiče u kadetskoj ligi Srbije i pionirkama koje igraju u razvojnoj ligi Vojvodine. Svi timovi vredno treniraju kako bi ostvarili što bolje rezultate u predstojećoj sezoni. Mi svi ovdje naporno radimo, prosto treninzi u ovom periodu moraju da budu teški da bi se pripremili za sve nove izazove koji će nam biti predstavljeni u narednoj sezoni i sve ide po planu. Naš cilj u narednoj sezoni je ulazak u prvu ligu, odnosno vraćanje u prvu ligu. Treninzi su naporni, naravno što je normalno u ovom periodu. Pripremamo se da osvojimo prvo mjesto, naravno da uđemo u veći rang takmičenja, to nam je cilj, tako da eto. Bili ste na pripremama? Tako je, bili su naporni treninzi, ali svi su izdržali, svi su se vratili, hvala Bogu, bez ikakvih povreda i mislim da smo spremni za ovu polusezonu. Ove sezone klub je doživeo i značajnu promjenu u stručnom štabu. Za seniorke je angažovan novi šef stručnog štaba, iskusni trener Zoran Simeunović. Ova promjena usledila je nakon što su seniorke prošle sezone ispale iz prve lige Srbije i sada se sa novim vođstvom pripremaju za povratak u viši rang takmičenja. Kako su devojke spremne za novu sezonu, rekao nam je Predrag Predojević, sportski direktor ŽFK Prave dame. Devojke su spremne dosta dobro, one su jako vredne, posvećene, redovno treniraju. Mi smo klub koji trena pet puta nedeljno, prošli smo pripreme, tako da što te strane nemamo nikakvih problema. Posvećene su, spremne su, žele da rade i mislim da je pred njima svetla budućnost. Pionirska selekcija naša, znači koja je igrala kvalitetnu ligu, razvojnu Vojvodine, zauzela je ove godine prvo mjesto u toj ligi. Mi smo šampioni Vojvodine, to je prvi put od osnivanja te lige da jedna ekipa bila ispred Spartaka i Vojvodine i na završnom turniru razvojne lige regiona zauzeli smo drugo mjesto iza Crvene zvezde, što je po nama veliki uspjeh i sam tim znak da će ove devojčice jednog dana sigurno biti vrhunske fudbalerke. Pripreme teku po planu, a atmosfera u klubu je pozitivna. Sve selekcije su motivisane i odlučene da pokažu najbolje od sebe na terenu. Ženski fudbalski klub Prave dame je spreman da se suoči sa izazovima nove sezone i da se ponovo dokaže kao snažan i konkurentan tim u srpskom ženskom fudbalu.